Posljednjim informacijama situacija se stabilizuje. Mi smo u kontaktu sa našim prijateljima, sa našom pobratimljenom općinom iz Ankare. Oni su nažalost imali ljudskih gubitaka, ali nije se to odrazilo. Oni normalizuju život i mislim da evo u narednih dan, dva, da će situacija se potpuno normalizovati. Sigurna sam da će ovo ostaviti duboke tragove ne samo na policiji Republike Turske, nego i globalno na politička kretanja. I zasigurno poslije ovog pokušaja državnog udara u Republici Turskoj neće više ništa biti isto. Ono što je bitno jeste da je narod pokazao da je on taj ko vodi politiku i u stvari šta je politika? Politika je volja naroda. Na demokratski način se mogu mijenjati i političari i vlada, a nikako silom, nikako nasiljem. I ovo je poruka nasilnicima koju će oni, sigurna sam, dobro zabilježiti i da ovakav jedan pokušaj se neće u budućnosti, vrlo skoro neće se ponoviti.